Predlog odluke o podizanju spomenika žrtvama požara u diskoteci Kontrast formulisan je još na prethodnoj sjednici Saveta za kulturu Gradske skupštine, održanoj sredinom novembra prošle godine. Ipak, pre nego što se na taj način formulisan predlog našao pred odbornicima, roditelji Milene Dalmacije, jedne od žrtava požara u Kontrastu, zabranili su upotrebu njenog imena na spomeniku, kako je prvobitnim predlogom bilo predviđeno. Savet za kulturu Skupštine grada je zato na narednoj sjednici održanoj danas proširio dnevni red tačkom u okviru koje je prvobitni predlog odluke izmenjen prema zahtevu porodice Dalmacija. Pre održavanja sednica konsultovani su roditelji ostalih žrtava u vezi sa ovom situacijom i od njih je dobijena dozvola da imena njihovih najbližih budu upisana na spomeniku. Izmenjen predlog odluke je danas usvojen i on bi u ovoj formi trebalo da se nađe na dnevnom redu naredne sednice Skupštine grada. Prema trenutnom predlogu, na spomeniku žrtvama požara u Kontrastu, koji će se nalaziti u neposrednoj blizini ove diskoteke, bit će upisana imena 5 od 6 žrtava. Renata Vukovića, Marine Aničić, Tamare Miladinović, Zorane Gnjatovića i Marka Pavlovića. Uz rečenicu, ova tragedija večita je opomena društvu da se ne zaboravi i nikad više ne ponovi.